Bendžamin, Toni Atkins, jedan je od brutalnijih američkih serijskih ubica koji je svoje vremeno ubio 11 žena, ali je na kraju ipak uhapšen. Evo i pet misterioznih činjenica o ovom jezivom čoveku iz Detroita. Bendžamin, Toni Atkins, rođen je 26. avgusta 1968. godine u Detroitu u državi Michigan. Ovaj čovjek je svojevremeno u američkim medijima nazvan, odnosno dobio je nadimak Woodward Corridor Ubica. Razlog je činjenica da je upravo u ovom delu autoputa u Detroitu, Woodward koridoru ili M1 putu, inače jednom od pet glavnih avenija Detroita, ubijao svoje žrtve. Ovaj jezivi čovjek bio je serijski ubica i silovatelj koji je ubio, mučio i silovao 11 žena u Highland Parku i Detroitu, Michiganu, tokom razdoblja od 9 meseci između decembra 1991. i avgusta 1992. godine. O njemu se u principu ne zna mnogo toga, bar ne onoliko kao kod većine serijskih ubica, ali svakako je i on ostavio svoj krvav trag u svetu najkrvavijih zločina. Sve njegove žrtve pronađene su u praznim zgradama, sve su silovane i sve su zadavljene. Većina njih ubijena je u predgrađu Highland Parka. Mnogi žrtve su radile kao prostitutke, a Atkins je svojevremeno izjavio da ga je za ubistvo motivisala mržnja prema prostituciji. Svoje prvo ubistvo ovaj jezivi ubica počinio je 1991. godine. Prva devojka koju je ubio bila je 34-godišnja Darlene Saunders u oktobru 1991. da bi nakon toga u decembru iste godine ubio i silovao još dve žrtve, 30-godišnju Debbie Ann Friday i 26-godišnju Bertu Jean Mason. Posle prva tri ubistva u Highland Parku i Detroitu na istoj lokaciji, tokom narednih nekoliko meseci ubio još 7 ženskih osoba koje su imale od 21 do 45 godina. 21. avgusta 1992. godine ubio je svoju 11. žrtvu, 29-godišnju Latanju Shawando Smith u Highland Parku, posle čega ga je policija uhapsila. Organima reda je trebalo 9 meseci da pronađu i uhapse ovog jezivog ubicu. U toku suđenja otkriveno je da je sam Atkins bio silovan kada je imao samo 10 godina i da je ujedno bio neko ko je kao mali prisustvovao i gledao rođenu majku koja se bavila prostitucijom. Veoma brzo osuđen je za 11 tačaka ubistva prvog stepena i jednu tačku seksualnog ponašanja prvog stepena 11. maja 1994. godine. Osuđen je na 11 doživotnih kazni. 17. septembra 1997. godine Bendžamin je umro u 29. godini od infekcije izazvane HIV-om u bolnici Dwayne Waters koja je povezana sa zatvorom Aguilar u Jacksonu,